Predsednik Srbije Aleksandar Vučić započeo je posetu Rasinskom okrugu obilaskom gradilišta Moravskog koridora autoputa Pojate-Preljina, koji će povezati putne koridore 10 i 11. Vučić je obišao radove na izgradnji mosta preko Zapadne Morave koji se nalazi na deonici autoputa od Pojata do Kruševca i najavio da će autoput do Kruševca biti završen najkasnije do nove godine. On je rekao da na gradilištu Moravskog koridora ima 3600 radnika i da je za taj projekat eksproprijacija zemljišta potpuno završena. Istakao je da je autoput veoma važan za podizanje i Kruševca i Trstenika, gde treba uraditi industrijsku zonu i dovesti 3 ili 4 fabrike koje bi bile spas za smanjenje nezaposlenosti u tom kraju. Pitao je direktora Koridora Srbije Aleksandra Antića kada će biti završena i deonica od Kraljeva do Čačka i dobio odgovor da će to biti početkom 2024. godine, a da će onda biti spojeni gradovi Kruševac i Kraljevo, što se očekuje početkom 2025. Mi ovo završavamo, znači, početkom 2024. Znači, za godinu i po dana završavamo Čačak-Kraljevo-Deonicu. Ali Čačak-Kraljevo-Deonica dobija poseban smisao, ne samo zbog ljudi iz Beograda koji idu, tek kada uradimo Kragujevac-obilaznicu, i zbog svih ljudi iz Šumadije i zbog Kragujevca, obilaznica oko Kragujevca, da izađe na Vučkovicu, Vučkovica, Knić, Bumbareva, Brdo, Mrčajevci, da spojimo Kragujevac i Kraljevo na taj način. Zbog toga nam je Čačak Kraljevo inače najvažniji, ne samo zbog veze sa Beogradom, već zbog veze sa celom Šumadijom. Vučić je najavio da će se graditi brza saobraćajnica od Kragujevca do Mrčajevca, kao i da će se graditi industrijske zone između Kruševca i Trstenika i između Kraljeva i Čačka za nekoliko velikih fabrika koje će zaposliti ljude u Zapadnom Pomoravlju. Ovaj autoput prvo će mnogo značiti za industriju, ali i za turizam, rekao je Vučić, i posebno naglasio da kada autoput bude završen, od Beograda do Vrnjačke Banje će se stizati za sat i 20 minuta. Ne zaboravite ljudi, obično mi u Beogradu najčešće govorimo o Zlatiboru, Kopaoniku, Vrnjačka Banja je ispred Zlatibora i Kopaonika, samo da to znate po broju noćenja. Vrnjačka Banja je destinacija broj 1 za Srbiju, u celoj Srbiji, ne računajući Beograd naravno, dakle, Vrnjačka Banja je broj 1, pa je Zlatibor broj 2, pa tek onda sve ostalo. Hvala, predsjedniče. Pa to pokazuje brojevi, a to hvala. 1.200.000 noćenja, verujemo da može i više da bude, posebno kada budemo radili dodatne kapacitete, jer smo mnogo uložili kao država, ali i privatnici su mnogo uložili u Banju. Kada budemo ulagali prema Goču, dalje razvoj turističkih kapaciteta, dakle, ali znate šta će to da znači, vi možete posle da birate iz Čačka do Banje, ne mora da putuje sati, 5 sati, 10, ići će pola sata. Iz Beograda do Banje ići ćete za sati 20 minuta. Koji god put da idete, gde vam je bliže, da li ste bliže koridoru 10, koridoru 11, koji god da izaberete, do Vrnjačke Banje ste za sat i 20 minuta prosto. Ambasador SAD-a u Srbiji, Christopher Hill, ocenio je da je Moravski koridor infrastrukturni projekat od istorijskog značaja, ne samo za Rasinski okrug i centralnu Srbiju, već za čitav region. Kvalitet ovih puteva, kvalitet radova koji se izvode i kvalitet finansiranja ovog projekta govore o kvalitetu zemlje koja stoji iza ovog projekta, rekao je Hill. On je naglasio da su SAD ponosne što učestvuju kroz kompaniju Bechtel u ovom projektu, ali i što kroz ostale projekte doprinose razvoju Srbije. Dužina Moravskog koridora je 112,37 km. Na njemu se gradi 88 mostova i nadvožnjaka, 29 podvožnjaka i 11 petlji, a biće uređen tok Zapadne Morave. Saobraćajnica je projektovana za brzine do 130 km na sat i ovo će biti prvi domaći digitalni autoput. A Moravski koridor također će biti i najširi autoput u Srbiji. Kada bude završen, spajaće autoput Beograd-Niš sa autoputem Miloš Veliki i povezaće veći broj lokalnih samouprava u centralnoj Srbiji, a od njega se očekuje da doprinese novim investicijama, zapošljavanju i znatnom povećanju standarda života stanovnika ovog dela Srbije. Posle obilaska gradilišta na Moravskom koridoru, predsednik Vučić prisustvovao je svečanom otvaranju aerodroma Rosulje kod Kruševca. Prvi sportski aerodrom u okviru aerodroma Srbije otvara se posle 2 godine izgradnje za koju je vlada Srbije izdvojila 342 miliona dinara. Predsednik Vučić rekao je da će aerodrom moći da koriste mali avioni, sportski i biznis avijacija. Ovo je veliki početak i velika stvar. Ja nisam znao da je ovde u Rosuljama ovako pogodan prostor za aerodrom, srećom pametniji neki ljudi su tu odluku doneli. Ovo izgleda prelepo, divno i ova pista, ova poletna, sletna staza, kako se već to naziva, izgleda. Ali je tačno, osim unutrašnjeg saobraćaja malim avionima, morat ćemo da osposobimo ovaj aerodrom u budućnosti
da i iz inostranstva može da se sleti malim avionima, ali barate erom od ovih većih aviona, tada će da se uspostavi terminal ovde u Kruševcu. To će dodatno doprineti posebno posle izgradnje autoputa i pruge daljem napretku Kruševca, daljem privlačenju stranih investitora, većim platama, većim penzijama. Direktor Aerodroma Srbije Mihajlo Zdravković objasnio da će avioni ATR moći da koriste aerodrom tek u drugoj fazi, kao i da su Rosulje jedan od najlepših aerodroma tog tipa koji imamo u zemlji. Rosulje su pravljene po standardima za avione ATR, što znači da će u budućnosti sa produženjem piste moći da se koristi za regionalni saobraćaj.